se pamte, stvaraju se godinama. Dobre priče nastavljamo. BH Telekom. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo 40 novih radnih mjesta u sektoru energetike, industrije i rudarstva. Turski privrednici u posjeti Tuzlanskom kantonu. 29. septembra počinje testna faza digitalnog emitiranja u Bosni i Hercegovini. Fudbaleri Slobode sutra dočekuju ekipu Radnik iz Bijeljine. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Koordinacija boračkih udruženja i saveza u Federaciji Bosne i Hercegovine, koja okuplja pet ključnih udruženja vojnih penzionera, za 26. septembar u 11 sati 55 minuta najavila je proteste ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Razlog najavljivanja protesta jeste dugogodišnje nerješavanje statusa vojnih penzionera, koji su dovedeni u situaciju diskriminacije. Ovoga puta vojni penzioneri su odlučni i žele na drugačiji način primorati vladu da pristupi donošenju konačnog rješenja. Cilj protesta je da federalna vlada u parlamentarnu proceduru uputi prijedlog izmjena i dopuna zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju boraca, koji je vlada utvrdila na svojoj 53. sjednici. 250.000 konvertibilnih maraka doznačeno je privrednim subjektima sa područja Tuzlanskog kantona, u kojima će biti zaposleno blizu 40 osoba. Riječ je o privrednim subjektima koja su prošli na javnom pozivu Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Tuzlanskog kantona. Za 8 privrednih subjekata koji su prošli na javnom pozivu Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Tuzlanskog kantona, doznačena su novčana sredstva koja će biti uložena u otvaranje novih radnih mjesta. U srijedu su sredstva transferirana privrednim subjektima koji su potpisali ugovor početkom avgusta. Dakle, 250.000 maraka je doznačeno već, znači, 8 privrednih subjekata. Deveti privredni subjekat, Prima Teh iz Gradačca, nije bio u mogućnosti da obezbijedi bankovnu garanciju, što je bio uslov za potpisivanje ugovora i način da se zaštite budžetska sredstva, te se pristupilo izboru druge firme koja će koristiti sredstva u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka odobrena po javnom pozivu. Neki dan smo donijeli odluku na vladi da smo stavili van snage odluku kojom smo dodijelili sredstva Prima Teh Gradačac, a dodijelili smo, dakle, odluku odjeli grant sredstava u iznosu od 50.000 Gromeksu Srebrnik, koji nas je pismeno obavijestio da je u mogućnosti da obezbijedi bankovnu garanciju. Putem ovog javnog poziva bit će zaposleno 40 osoba u privrednim subjektima kojima je proizvodnja primarna djelatnost, a koji se trenutno nalaze na evidenciji službe za zapošljavanje. Prema riječima ministra Mićanovića, efekat investicije ovog grant sredstva je 1.800.000 konvertibilnih maraka, te dodaje da će ovakvih projekata biti i u budućnosti. Naravno da očekujemo da ovi programi budu i u buduće plasirani. Ja kao ministar i ovo ministarstvo je planiralo iduću godinu da uđe sa ovakvim projektom. Ono što očekujemo je da vidimo koja će to biti sredstva. Znači, za ovu godinu je bilo predviđeno 300.000 maraka, za narednu godinu evo očekujemo, dakle, pri izradi budžeta za narednu godinu da vidimo koja će to biti suma da se ponovi ovakav jedan javni poziv. Cilj vlade Tuzlanskog kantona i ovog ministarstva jeste da se u Tuzlanskom kantonu broj nezaposlenih osoba smanji. Delegacija Privredne komore grada Vana iz Republike Turske danas je u Tuzli razgovarala sa privrednicima iz Tuzlanskog kantona o mogućnostima investiranja u ovaj kraj, a dogovorene su i posjete sajmovima te promocije BH proizvoda u Turskoj.
25 mladih i dinamičnih privrednika predvođeno predstavnicima Privredne komore turskog grada Van boravi u Tuzli, a danas su se susreli s privrednicima s našeg kantona kako bi razmijenili ideje i uspostavili kontakte koji bi bili od koristi za obje zemlje. Gosti iz Vana smatraju da zbog velikih sličnosti u budućnosti možemo realizirati skupa brojne ideje i planove. Želimo poboljšati ekonomske i privredne odnose. Nadam se da ćemo u toku današnjeg dana približiti ideje i planove za budućnost između vaše zemlje i regije iz koje mi dolazimo. Oduševljeni smo s onim što smo vidjeli nakon dolaska u Tuzlu. Svidjelo nam se i samo geografsko područje kroz koje smo došli, a dočekani smo veoma dobro. I ja se nadam i uvjeren sam da će naša prva investicija upravo biti na području Tuzle. Takva smatra izrazito važnim dobre odnose i bliske relacije koje Bosna i Hercegovina ima sa Evropskom unijom i uvjeren je u ime cijele ekipe mladih poduzetnika koje je doveo u Tuzlu da će ovdje napraviti dobar posao. Tursko udruženje Big Mev naše privrednike pozvalo je u posjetu privrednicima u Turskoj, ali i privrednim sajmovima, što je još jedna šansa za sve koji je budu željeli i znali iskoristiti, a skoro je pa besplatna, jer veći dio troškova snosi ovo tursko udruženje. I na taj način da pokažemo sa čime tu privreda Tuzlanskog kantona raspolaže, da u suštini pokažemo u kakvom zamahu je privreda Tuzlanskog kantona i sa kojom vrstom proizvodnje i sa kojim proizvodima mi možemo da učestvujemo na tržištu Turske. Tuzlanski kanton je zanimljiv privrednicima iz Turske i zbog činjenice da uspostavljanje kargo letova s Međunarodnog aerodroma Tuzla otvara nove mogućnosti, kao i da zbog blizine Tuzlanskog kantona i naše zemlje Evropskoj uniji dio svoje proizvodnje iz Turske prebacuju baš u naš kanton, pojašnjava ministar Hodžić. Mi u zadnje vrijeme imamo povećanje izvoza naših proizvoda u Tursku za 17% i u cilju toga daljega poboljšanja spoljno-trgovinske razmjene Tuzlanskog kantona i privrede Turske, mi želimo da u narednom periodu u ovim susretima unaprijedimo tu saradnju. Iz Turske su danas u Tuzlu stigli privrednici koji se bave prehrambenom industrijom, građevinarstvom, trgovinom i zlatarstvom, pa su današnjem sastanku prisustvovali privrednici iz tih grana s našeg područja. Imamo dovoljno ljudi za bilateralne razgovore i saradnju, poručuju organizatori, zbog čega se nadaju da će ova posjeta uroditi plodom. Ured za reviziju institucija Federacije Bosne i Hercegovine analizirao je budžet Tuzlanskog kantona za 2015. godinu i na osnovu analize izdao je mišljenje sa rezervom. Prema izrečenom mišljenju, konsolidovani financijski izvještaj budžeta Tuzlanskog kantona po svim bitnim pitanjima prikazuju istinito i fer stanje imovine i obaveza na dan 31. decembra 2015. godine. Rezultate poslovanja i novčani tok za godinu koja se završava na taj dan u skladu sa međunarodnim standardima financijskog izvještavanja. Izvršenom financijskom revizijom budžeta kantona za 2015. godinu konstatiran je određeni broj propusta i nepravilnosti, a u cilju otklanjanja istih dato je 25 preporuka, a glavne zamjerke upućene su na izvještaje Univerziteta u Tuzli. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini i Medžlis islamske zajednice Vlasenica sutra će obilježiti 24. godišnjicu zločina nad logorašima zloglasnog logora Sušica u Vlasenici. U znak sjećanja na sve žrtve logora Sušica svake godine se organizira marš povratka putem spasa koji polazi sa područja općine Kladanj i ide do bivšeg logora Sušica. U periodu od juna do septembra 1992. godine ovo je bio logor za zatvaranje, mučenje, silovanje i ubijanje bošnjačkog stanovništva s područja općine Vlasenica, ali i ostalih podrinskih općina. Bilo je zatvoreno više od 8.000 osoba, muškaraca, žena, djece i staraca koji su držani u krajnje nečovječnim uvjetima. Prema podacima Međunarodnog komiteta Crvenog križa, u ovom logoru je ubijeno 1617 logoraša, ali je taj broj mnogo, mnogo veći. Iako je rok za prelazak na digitalno emitiranje koji je pred Bosnu i Hercegovinu postavila Evropska unija bio 17. juni 2015. godine, u našoj zemlji testna faza digitalizacije počeće 29. septembra, a ona će se odnositi samo na javni RTV servis, odnosno na širi rejon Sarajeva, Banja Luke i Mostara.
Za priključivanje ostalih TV stanica na digitalnu mrežu čeka se odluka Vijeća ministara, a iz Regulatorne agencije za komunikacije smatraju da bi u tom slučaju čak 80% TV stanica moglo početi sa digitalnim emitiranjem. Građani u toku testne faze ne moraju kupovati posebne TV predajnike. 29. septembra po prvi puta u Bosni i Hercegovini pustit će se digitalni signal i to na tri lokacije, odnosno u širem reonu Sarajeva, Banja Luke i Mostara. Ovim počinje testna faza digitalnog emitovanja, koja podrazumijeva da će tri javna servisa odmah početi sa emitovanjem svojih programa. Ukoliko Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donese odgovarajuće odluke, očekuje se da će u digitalno emitovanje krenuti i određeni broj stanica koje zemaljski emituju u Bosni i Hercegovini. Ova testna faza će trajati vjerovatno jedan duži vremenski period dok se ne nabavi nedostajuća oprema za pokrivanje cijele teritorije Bosne i Hercegovine, a to možemo da predvidimo da u nekoliko mjeseci pa najkasnije do godinu dana da bi trebalo cijeli prostor Bosne i Hercegovine da bude pokriven sa digitalnim signalom. U međuvremenu, Regulatorna agencija za komunikacije zajedno sa resornim ministarstvom radi intenzivno na ubrzavanju donošenja određenih odluka Vijeća ministara, prije svega onih koje se odnose na donošenje odluke o uvođenju nove tehnologije digitalnog emitovanja, čime bi se povećao kapacitet digitalne mreže, te odluke kojom bi se dalo pravo ostalim televizijskim stanicama da započnu sa digitalnim emitovanjem zajedno sa javnim RTV servisom u okviru iste mreže. Naša procjena je da bi čak 80% televizijskih stanica koje sada emituju u tom slučaju moglo započeti sa svojim digitalnim emitovanjem u ovome vremenskom periodu o kojem govorimo, znači tamo do godinu dana, nakon čega bi se počeli i stvarno gašenje analognih signala u Bosni i Hercegovini. Važno je napomenuti da u testnom periodu stanovništvo nije dužno nabavljati bilo kakve posebne digitalne prijemnike, jer ova faza prvenstveno podrazumijeva testiranje i obuku kadra koji će raditi na digitalnim mrežama. A da stanovništvo će biti blagovremeno obaviješteno putem medijskih kampanja o tehničkim uslovima, odnosno o tehničkim standardima koje će trebati da zadovoljavaju televizijski prijemnici i da bi se onda moglo pratiti digitalni program u Bosni i Hercegovini. Rok za gašenje analognog i prelazak na digitalni sistem istekao je 17. juna prošle godine i svako dalje kašnjenje udaljava našu zemlju od zahtjeva koju je pred nju postavila Evropska unija. To ujedno znači da analogni predajnici koje jedino Bosna i Hercegovina koristi u regionu mogu da budu smetnje drugim zemljama, te da se na to imaju pravo žaliti. U tom slučaju analogni predajnici morali bi biti ugašeni, a time i određeni broj televizijskih stanica u Bosni i Hercegovini. U okviru 10. kola fudbalske BH Telekom Premier lige Bosne i Hercegovine, fudbaleri Slobode sutra u 16 sati na stadionu Tušen dočekuju Radnik iz Bijeljine. Pobjeda u ovom susretu neophodna je crveno-crnim kako bi se zadržali u gornjem dijelu tabele, a podrška svih simpatizera i ljubitelja fudbalskog kluba Sloboda ni ovaj put ne bi trebala izostati. Zaključeno je na danas održanoj pres konferenciji. Nama je ta sutra utakmica možda i najvažnija u ovoj sezoni da se izdignemo iznad situacije i pokušamo triumfovati. U ekipi crveno-crnih Amer Ordagić propušta sutrašnji susret zbog tri žuta kartona, dok Sulejman Krpić ima manjih zdravstvenih problema, tako da u stručnom štabu još uvijek nisu sigurni hoće li biti u prvih 11 u ovom susretu. Fudbaleri Tuzlanske Slobode maksimalno su fokusirani na ovaj meč, kada im u goste dolazi neugodan protivnik. Bijeljinski Radnik je ekipa koja u prvom dijelu prvenstva dobro igra u gostima. To je ekipa koja je dosta se izmijenila, međutim ostao je isti stil igre. Znamo da je došao novi trener, međutim oni su jako digli formu, igraju standardno iza lopte i pokušavaju na Obradovića, koji je sigurno jedan od najboljih igrača u ovoj ligi, da ugroze gol protivnik. Sigurno on dolazi rasterećeno, mi sutra želimo da ostvarimo pobjedu koja će nas do pauze sigurno ostaviti među prve dvije ekipe na tabeli. Zbog narušavanja klubske discipline i neispunjavanja profesionalnih obaveza, odbor za hitnost fudbalskog kluba Sloboda Tuzla u četvrtak je suspendovao prvotimce Aldina Đidića i Mahira Karića. Aldin Đidić je prekršio disciplinu i narušio profesionalne obaveze, budući da se na treninzima nije pojavljivao već nekoliko dana. Mahir Karić je na nekorektan način ekipu napustio poslije dolaska u Janju, gdje je Sloboda igrala kup utakmicu s Podrinjem. Ne može se igrati sa klubom, pojedinci, kako hoće, što hoće, klub je ispred svih nas.
nema nijednog građanina u Tuzli koji je stariji od kluba, pa da može, možda bi mu i dali šans da on to nešto promijeni, da uradi po ovom pitanju, ali znate sami, imaju oni svoje obaveze klubske, oni imaju ugovore sa klubom potpisane, tamo stoji obaveze kluba prema njima, isto tako obaveze njih prema klubu. Mladen Veselinović je istakao da fudbaleri Slobode ni u jednom trenutku neće posustati u namjeri da osvoje nova tri boda. Moje je da igram fudbal, da pružam najbolje partije na terenu i sigurno da ćemo se boriti sutra na utakmici što nam jedino i preostaje. Mislim da imamo određeni kvalitet i da možemo tu utakmicu pobijeti. Podrška navijača i simpatizera crveno-crnih u narednim utakmicama ne bi trebala izostati, stoga vas pozivamo da kao i nebrojeno puta do sada podržimo Slobodu u još jednom važnom susretu, odnosno utakmici sa Bijeljinskim Radnikom koja se, podsjetimo, igra sutra od 16 sati na stadionu Tušanj. Na kraju smo emisije Crno i bijelo. Redakciju informativnog programa možete kontaktirati na e-mail redakcija@rtvslom.ba. Više sadržaja i video snimke naći ćete na YouTube kanalu, teletekstu i našem portalu. Sutra smo ponovo sa vama u isto vrijeme u sedmičnom izdanju emisije Crno i bijelo. Doviđenja.